Dobrodošli poštovani gledatelji. U posljednja 24 sata na Kosovu je još 553 novi slučajeva zaraze koronavirusom. Preminulo je 8 pacijenata, dok su 534 osobe izliječene, saopštio je Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova. Susreti Kurtija i Osmanijeve sa političkim predstavnicima ostalih zajednica oko formiranja novih institucija. Vi pratite vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Konstitutivna sjednica Skupštine biće održana 22. marta, saopštila je Arberije Nagavci iz Vetven dosije po završetku sastanka predsjedništva Skupštine. Odlučeno je, shodno prijedlogu vršioca dužnosti predsjednice Vjose Osmani, da se konstitutivna sjednica Skupštine održi 22. marta u 10 sati, rekla je Nagavci, dodajući da bi vlada mogla da bude formirana vrlo brzo bez navedenog tačnog datuma. Glasanje će se obaviti vrlo brzo jer Vetven dosije ima dovoljno glasova za izbor vlade, a u interesu je zemlje da se konstituišamo i institucije nastave sa radom, rekla je Nagavci. Predsjednik LDK Ljumir Abdidžiku izjavio je da su čelnik pokreta Vetven dosije Aljbin Kurti i vršilac dužnosti predsjednika Vjosa Osmani potvrdili da će se sastanak sa LDK održati u petak. Izražavajući optimizam da će tokom sedmice doći do konsolidacije svih tijela LDK, Abdidžiku je potvrdio kako će naredni sastanak sa vršiocem dužnosti predsjednika i predsjednikom Vetven dosije biti održan u petak u 14 sati i 30 minuta. Sastanak Kurtija, Osmani i predsjedavajućeg LDK trebalo je da se održi jučer, ali je otkazan zbog unutarstranačkih izbora u tom političkom subjektu koji su bili održani u nedjelju 14. marta. U ime koalicije Vakat Rasim Demiri se danas sastao sa kandidatom za premijera i čelnikom pokreta Vetven dosije Aljbinom Kurtijem i vršiocem dužnosti predsjednika Vjosom Osmani, koji su prethodno imali odvojene susrete i sa ostalim predstavnicima nevećinskih stranaka sa ciljem konsultacije oko formiranja novih institucija. A predsjednica NDS-a Emilija Redžepi je ponovila već izrečeni stav da će podržati Kurtija za premijera i Vjosu Osmani za predsjednicu. Prema njenim riječima, izvjesno je da će njen subjekt dobiti značajnu poziciju u vladi Kurti 2. Svakako biću deo vlade, znači isto onako kao što sam bila u vladi gospodina Aljbina Kurtija 1. I sada ništa precizno? Neka to ostane da premijer budući saopšti, znači nije do mene, ipak imam da kažem i privilegiju zauzeti jednu tako visoku funkciju pored samog premijera i biti deo buduće vlade, vlada koja će trajati 4 godine, nadam se, vlada koja će biti... Hoće li biti izglasana? Koja će biti, da, svakako. Mi imamo, ja ne znam zašto postoje dileme uopšte oko glasanja ove vlade, iskustvo kojeg ja imam i koliko do sada smo vlade glasali i sa kakvim smo sve koalicionim sporazumima izlazili tog dana u momentu glasanja. U ovom momentu Vetven dosije ima 58 glasa, to je jedan veliki, jak politički faktor, jedna jako, jako velika stabilnost, ne samo u parlamentu, nego i u vladi kasnije, jedna politička opcija koja je dobila najveće poverenje albanskog naroda. Ko će od nevećinskih zajednica tu još? Pa bit će prostora. Evo, ja ne mogu govoriti u ime premijera, on će to, reći, ali svakako da imamo. Znači, imamo glasove iz NDS-a, znači ja ću sigurno glasati i gospodina Aljbina Kurtija za premijera i gospođu Vjosu Osmani za predsjednicu naše države, ali Elbert Krasnić ispred Egipćanske partije također isto je, on je imao isti stav. Šta je se ostala dva predstavnika Bošnjaka? Pa oni nisu interesantni ovoj priči, znači oni neće biti deo vlade, ali sigurno će glasati. Ja da sam na njihovom mestu sigurno bi podržala, bar bi napravila prostor možda za kasnije delovanje, da, za kasnije neke pozicije svog članstva unutar vlade. Ali imamo i druge glasove, znači od drugih manjinskih zajednica, ali ja o tome ne želim da govorim, to će premijer reći. Smatrate li da će Kurtijeva vlada 2 značajno podržati i afirmisati bošnjačku zajednicu? Ja sam sigurna 100% u tome.
Znači, u kom segmentu bi trebalo? Prevelika želja, prevelika volja, prevelika želja za institucionalnom saradnjom, jako pozitivan odnos prema Federaciji Bosne i Hercegovine ima gospodin Kurti, istorijski vezano unazad dugi niz godina, gdje bi se sada na jedan institucionalni način to povezalo. Nakon odluka Izbornog vijeća, kasnije i Vrhovnog suda o anuliranju glasova svim bošnjačkim subjektima koji su glasani u značajnoj mjeri u srpskim sredinama, Duda Balje je zvanično treći zastupnik u Skupštini Kosova. Primarna tužba koju sam ja podnala po ZAPO bila je da se svim političkim partijama u Bošnjaka oduzmu srpski glasovi. Znači, nije bila target gospođa Adrijana Hođić. Znači, nego svima. Tako je. Oduzeto je i vakatu, znači opet nedovoljno, ali opet većina glasova koji su oni dogovorili sa nekim drugim da ih imaju. Sada čekamo pregovore oko formiranja vlade. Jeste imali nekakvu ponudu? Uspostavila sam ozbiljne kontakte sa pobjedničkom partijom na ovim izborima. Očekujem da ćemo uspjeti da se dogovorimo. Mislim da postoji prostor za sve nas. U toku sutrašnjeg dana imamo sastanak zvaničan, svi lideri. I mislim da postoji prostor da se borimo onako kako treba za našu zajednicu. Znamo što našoj zajednici treba. U okviru svih mogućnosti koje država nudi na centralnom nivou i u okviru naše snage, koliko naš glas bude vredio u parlamentu po matematici koja postoji momentalno, mislim da ćemo, apsolutno smo spremni da izvučemo maksimuma. Šta ćemo sa jedinstvom unutar Bošnjaka? Ja sam od samog početka, znači u toku prošlih izbora posle napuštanja vakata, bila spremna da sarađujem sa svima. Sa vakatom nemam, niti su me zvali, niti sam ih zvala, to da budem iskrena. Sa gospođom Emilijom smo bili u nekim laganim kontaktima, ali ne konkretnim za buduću saradnju. Mislim da ona smatra da je previše blizu Vetvendosija i da joj možda i ne treba. Vidjet ćemo kako će sve to da se odvija. Ali u svakom slučaju jesmo u pregovorima sa drugim poslanicima iz manjinskih zajednica. Da se formira ponovo poslanički. Tako je. Mislim da bi trebali da damo sve napore da održimo 6+, jer smatram da je značajno. Smatram da 6+ ima jednu i istorijsku i emotivnu i političku snagu kada govorimo o parlamentarnoj grupi 6+. Mislim da bi trebali svakako da se potrudimo da nastavimo da je formiramo. Kakva je bila? Još jedno pitanje ovako, možda malo i lične prirode. Šta biste rekli onima koji kažu, recimo, Duda Balje je Goran, da nije Bošnjak? Vidite ovako, ja se ne stidim svoga porekla. Ja sam jako, jako ponosna na svoje poreklo. Moji roditelji jesu iz gore. Ja potičem iz gore. Moje nacionalno opredeljenje je moja stvar. I nikome nikad neću dati da komentarišu o tome ko sam i šta sam. Niti neko ima pravo da komentariše. Da vam budem iskreno, čitam po Facebook našim stranicama i najčešće to budu i lažni profili, što me baš ni ne dotiče mnogo. U posljednja 24 sata na Kosovu je još 553 novi slučajeva zaraze koronavirusom. Preminulo je 8 pacijenata, dok su 534 osobe izliječene, saopštio je Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova. Zbog nepoštivanja mjera i velikog opuštanja, pune su bolnice pacijenata koji boluju od COVID-19, upozorio je direktor kliničko-bolničkog centra Kosova Valjbon Krasnići. Odjeljenja na infektivnoj klinici su gotovo puna i opšte bolnice rade punim kapacitetom, rekao je Krasnići, i naveo kako je u posljednje vrijeme došlo do velikog opuštanja svih, dodajući da čak i pacijenti koji imaju pozitivne testove na COVID-19 nisu izolovani. Aktuelni premijer Abdullah Hoti najavio je da su nakon sastanka sa zdravstvenim i obrazovnim institucijama razmotrili mogućnost pokretanja učenja na daljinu na svim nivoima obrazovanja u naredne 2 sedmice, počevši od 22. marta. A Skupština kantona Sarajevo usvojila je zaključke vlade za borbu protiv pandemije COVID-19, među kojima je i naređenje opštoj bolnici primarijus dr. Abdullah Nakaš da proširi kapacitete za COVID pacijente sa 70 kreveta, a Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevo da proširi kapacitete za COVID pacijente za 150 kreveta.
O aktualnoj epidemiološkoj situaciji u BiH, mjerama, propustima, posebno u Sarajevu, imunolozi su mišljenja da se iz pandemije može izaći samo masovnom vakcinacijom. Mi više ne čekamo scenarij Bergamo. Mi jesmo u scenariju Bergamo. Sarajevo je trenutno najveće žarište u Evropi. To je istina. Svi koji kažu da nije tako, ne obraćaju pažnju. Svaki pacijent koji dolazi u klinički centar za razliku od prethodna dva vala zahtjeva kiseoničku potvrdu. Znači, sva ona ležeća mjesta koja nemaju pristup kiseoniku su praktično neupotrebljena. Zbog toga smo sve klinike koje su jako blizu izmjestile na druge pozicije i koliko smo mogli u 12 dana da kupimo vrijeme da se uvedu neke mjere i da se na neki način smanji pritok, dotok pacijenata, uradili smo, znači, osposobljavanje novih kiseoničkih mjesta, tako da u ovom trenutku ovi 519 pacijenata su svi na kiseoničkim mjestima. Otprilike imamo oko 80 pacijenata koji su po intenzivnim njegama kliničkog centra vezani za respirator. Sutra još hladnije uz susnježicu i snijeg. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, za sutra temperature u rasponu od minus 1 do 6 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, to je bilo sve što smo vam pripremili za danas u vijestima na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.